Studija socioekonomski i bezbjedonosni izazovi u Sandžaku izrađena je od strane ekspertskog tima Centra za spoljnu politiku uz podršku USAID. Ona ukazuje na brojne probleme koji opterećuju ovu regiju u periodu nakon raspada nekadašnje Jugoslavije. Namjera autora ovog teksta je da se ponude konkretne preporuke čijim bi se ispunjavanjem stvorili uslovi za unapređenje izrazito loše socioekonomske, ali i za unapređenje političke i bezbjedonosne situacije u Sandžaku. Predsjednica Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović rekla je za Sandžak televiziju da je želja centra da se o problemima na relaciji Beograd-Novi Pazar govori i da se pokušaju iznaći rješenja kako bi Sandžak doživio ekonomski prosperitet. Naime, naša želja je bila da u regionu koji je ekonomski u izuzetno teškoj situaciji, koji u političkom smislu je region koji je prepun protivurečnosti u smislu razdora među političkim strankama, ali i među akterima u civilnom sektoru, znači na određeni način podeljen u okvirima ciljeva i potreba okrenutih ka Beogradu. Znači, želja Centra za spoljnu politiku je bila zapravo da ukažemo na sve one probleme sa kojima se Sandžak danas suočava. Istraživanje o socioekonomskim i bezbjedonosnim problemima u Sandžaku je zasnovano na analizi položaja ove regije u političkom sistemu Republike Srbije, političkog i vjerskog života ovog dijela naše zemlje, mogućnostima prekogranične saradnje i odnosu dominantnih regionalnih i globalnih aktera vezani za stanje u ovom dijelu zemlje. Danas smo prvo u Novom Pazaru. Želja nam je da istraživanje koje smo napravili prezentiramo prvo ovde. U januaru ćemo se okupiti ponovo u Beogradu kako bismo na svim relevantnim nivoima razgovarali o tim problemima i ponudili neka od rješenja kroz preporuke. Preporuke same za sebe naravno nikad nisu dovoljne, znači ukoliko se na njima ne radi dalje, ukoliko se ne radi na njihovoj implementaciji, neće biti moguće ni naći adekvatno rješenje. Predsjednica Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović rekla je da će se Centar za spoljnu politiku baviti još dugo ovim temama i da je ovo samo početak da se problemi rasvijetle.